Bivši italijanski premijer Silvio Berlusconi smatra da Evropa mora da ubedi Ukrajinu da prihvati ruske zahteve u cilju rešavanja sukoba. Mir se mora postići što je pre moguće. Smatram da Ujedinjena Evropa mora da pripremi mirovni predlog i da pokuša da ubedi Ukrajinu da prihvati uslove ruskog predsjednika Vladimira Putina, izjavio je lider partije Napred Italio u Napulju. Kako je izjavio Berlusconi, a prenela informativna agencija ASCA News, slanje oružja u Ukrajini čini Italiju saučesnicom u sukobu. Ako već moramo da šaljemo oružje, bilo bi bolje da to ne ističemo u prvi plan, istakao je bivši premijer.